أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu Đalešanu, gospodaru svih svjetova, neka je salavat i selam na poslanika Allahova, poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Poštovana braćo, cijenjene sestre, draga omladino, danas je petak, 17. april 2020. godine, odnosno 24. Ša'ban 1441. hidžreske godine. Kao što vam je poznato, za svega 7 dana ili za heftu nepunu nastupa nam mjesec Ramazan. U današnji dan će već biti prvi dan ovogodišnjeg mjeseca Ramazana, a dan prije, četvrtak večer, kada sa akšamom nastupa taj mubarek mjesec, naš dragi gost, bit će vrijeme prve teravije namaza. S obzirom na okolnosti koje su nas zadesile, još uvijek nismo u mogućnosti da taj namaz obavljamo u našoj džami, u našem džematu. Da li će se nešto promijeniti u narednoj sedmici, ostaje da vidimo. Ali u svakom slučaju, Ramazan nam dolazi i moramo izvršiti određene pripreme za tog našeg dragoga gosta. S tim u vezi, nekoliko ću danas riječi i savjeta sebi i vama, dragi moji. Allah Želešanuhu u suri El-Beqara, u ajetu 183, naređuje nam post, pa kaže Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. O vjernici, propisan vam je post kao što je bio propisan i onima prije vas, da biste bili bogobojazni. Istinu je rekao svevišnji Allah. Dalje kaže Allah Đelešanuhu u istoj suri, dva ajeta niže, u 185. dijelu toga ajeta, kaže Allah Želešanu, Bismillahirrahmanirrahim, فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَسُمْ. صدق الله العظيم. Ko od vas bude prisutan kod kuće tog mjeseca, neka ga posti. Istino je rekao svevišnji gospodar. Muhammed a.s. je rekao, Islam se temelji na pet stvari. Šehadetu, dakle, svjedočenju da nema drugog Boga osim Allaha Đelešanuhu i da je Muhammed a.s. njegov rob i poslanik. Dalje, klanjanju propisanih namaza, davanju zekijata, postu mjeseca Ramazana i hadžu. Kao što vidimo u ovom hadisu također, poslanik a.s. nas podsjeća da je jedan od pet stubova Islama post mjeseca Ramazana. U jednom posebnom, da tako kažemo, halu dočekujemo ovaj mubarek Ramazan. U mom životu je ovo prvi puta da ga na ovakav način dočekujemo praznih džamija. Vjerovatno i u životima mnogih od vas. Ali i na ovakav scenario moramo biti spremni. Muhammed a.s. je pred dolazak mjeseca Ramazana još prije u mjesecu Ređeb učio jednu dovu, pa i tokom mjeseca Šabana, koja glasi Allahumma barik lana fi Ređeba wa Šabana wa balidna Ramadan. Što znači Allahu, blagoslovi nas u Ređebu i Šabanu i podari nam doček Ramazana. Evo, Allah Đelešanuhu nam je dozvolio dolazak mjeseca Ramazana. Međutim, kako ćemo ga dočekati? Poslanik a.s. je bodrio muslimane da kada nastupe već dani, kraj je već Šabana i pred sam početak mjeseca Ramazana, kao što smo i mi u ovom vremenu, bodrio je muslimane da dočekaju veseli i srećni ovaj mubarek mjesec. Čestitao bi im Ramazan i dobro koje Allah Đelešanuhu podaruje sa dolaskom ovog mjeseca. Također je isticao važnost natjecanja u vršenju svih vrsta pobožnosti i ibadeta u toku ovoga mjeseca, kako bi dosegli ili dostigli ono najdublje
A to je upravo ona bogobojaznost koju smo spomenuli u prvom kuranskom ajetu citiranom danas. Ima li mjesta za veselje i sreću početkom ovog mjeseca Ramazana? Nemojmo biti pesimisti pa kazati da nema. Dakako da ima. Hvala Allahu Đelešanuhu pa dočekujemo mjesec Ramazan. Hvala Allahu Đelešanuhu na svim nimetima i blagodatima kojima nas on obasipa. Ali, braćo i sestre, ne zaboravimo da tu radost i veselje nemojmo zaboraviti da podijelimo sa našim najbližima i onima kojima je to potrebno u ovim danima. Isto tako i pomoć koja je mnogima našim potrebna. Ako ne ovdje, onda u našoj domovini, tamo odakle dolazimo, pokušajmo da ljudima olakšamo ove dane, pogotovo dane Mubarek Ramazana. Selman el-Farisi radijallahu anhu prenio je hutbu od Allahovog poslanika alejhi selam, koju je on održao uoči mjeseca Ramazana pod kraj mjeseca Šaabana, pa je između ostalo kazao sljedeće: O ljudi, stigao vam je veliki blagoslovljeni mjesec u kojem ima jedna noć koja je bolja od hiljadu drugih mjeseci. Postiti ovaj mjesec je obavezna dužnost, farz, a klanjati preko obaveze u toku njegovih noći je dobrovoljni ibadet. Onaj ko se Allahu približi dobrim u toku ovoga mjeseca isto je kao da je izvršio farz izvan Ramazana. A onaj koji izvrši farz uz Ramazan isti je kao onaj koji učini 70 farzova u drugom mjesecu. Ramazan je mjesec strpljivosti, a nagrada za strpljivost je džennet. To je mjesec kad se posjećuju siromašni, bolesni, potrebni s ciljem da se s njima podijeli njihova nevolja. To je mjesec u kome se hrana, opskrba i zarada iskrenog muslimana povećava. Muslimane u njemu prati veći bereket. Onaj ko drugi pozove sebi na iftar, bit će mu oprošteni grijesi i bit će spašen od džehennema. Njegova nagrada jednaka je nagradi osobe koja je postila bez ikakvog umanjenja njene vlastite nagrade. Završen citat. Braćo i sestre, pokušat ćemo da ovaj hadis poduži, dakle ovu hutbu, protumačimo. Na početku, poslanik alejhisselam obavještava ashabe da je došao blagoslovljeni veliki mjesec u kojem je jedna noć vrednija od hiljadu drugih, od hiljadu mjeseci u kojima nema te noći. Naravno, ovdje je mislio poslanik sallallahu alejhi ve sellem na noć Lejletul Qadr. Nadamo se i molimo Allaha Đelešanu da nam bar do tada dopusti da uđemo u naše džamije i da onako kako smo to godinama naučili i navikli, slavimo njegovo ime u njegovim kućama. Lejletul Qadr spominje Allah Đelešanu suri Qadr pa kaže da je ona hajrum min elfi šehr, bolja od hiljadu mjeseci. I upravo to spominje poslanik alejhisselam i u ovom hadisu. Postiti ovaj mjesec je obavezna dužnost. Braćo i sestre, svako onaj koji je kod kuće, odnosno nije bolestan, dužan je postiti. Farz mu je da posti mjesec Ramazan. Nemojmo kalkulisati s tim. Post je izravna dužnost svakoga muslimana i muslimanke. Naravno, kasnije ćemo mi u toku mjeseca Ramazana govoriti ko je sve dužan postiti, koga pak može ostaviti ili izostaviti, pa kasnije napostiti i tako dalje, i tako dalje. To ćemo kasnije, dakle, spominjati. Onaj koji preko obaveze u toku njegovih noći klanja, dobrovoljnije mu je i ibadet. Ovdje je poslanik alejhisselam mislio na teravih namaz. Nemamo mogućnosti da dolazimo u džamiju, a Allah zna, možda ćemo u toku Ramazana ipak moći u neko vrijeme i početi dolaziti. Ali, iako ne možemo, možemo to činiti u svojim kućama. Braćo i sestre, napravimo od svojih kuća džamije. Napravimo u svojim kućama mihrabe. Gdje ćemo voditi borbu sa samim sobom i sa svim teškim trenucima u kojima se nalazimo. Onaj ko učini dobro djelo u Ramazanu, kao da je farz mimo Ramazana učinio. Trudimo se da učinimo što više dobrih djela. Onaj ko pak učini farz u mjesecu Ramazanu, isti je kao da je učinio 70 farzova
u drugom nekom vremenu. Nemojmo propuštati naše farzove. Obavljajmo naše namaze na vrijeme. Također izvršimo našu obavezu sadekatul fitra, odnosno zekijata, a o tome ćemo također govoriti kasnije u mjesecu Ramazanu, što su naše dužnosti da ih činimo. Ramazan je mjesec strpljivosti, a nagrada za strpljivost je džennet. Strpimo se. Teško nam je mnogima, jer smo naučili da naše teravije namaze klanjamo u džamiji. Strpimo se. Allah će dati najbolji izlaz ako Bog da. Mjesec kada se posjećuju siromasi, kaže poslanik, ne možemo ih možda posjetiti. Ali možemo ih na drugi način podsjetiti. Na način da pružimo i onome ko ne može da sebi priušti iftar dostojan čovjeka ili život dostojan čovjeka. Upravo u ovom mjesecu kada se mnoga dobra djela umnogostručuju. To je mjesec u kome se hrana, opskrba i zarada iskrenog muslimana povećava. Dovimo, braćo i sestre. Dovimo, tražimo da Allah Dželešanu da nam podari bereket i uveća nam na faku u ovom mjesecu. Iftar, onaj ko drugi pozove sebi na iftar, bit će oprošteni grijesi i bit će spašen džehennema. Možda nemamo priliku sada da pravimo iftare kao što smo to nekada. Ali s druge strane, restorani su zatvoreni. Bili smo onaj naš lijepi običaj iftara kućnoga i selili u restorane. Pa čak i oni koji su imali mogućnosti da u svojoj kući organiziraju iftar, zbog nekog imidža iznijeli smo iftar, da tako kažemo, iz kuće u restoran. Evo nam prilike da se ponovo naši iftari vrate u krug porodice. Ne govorim ovo bez razloga. Naravno, ako je to iftar koji je naša islamska zajednica ovdje u dijaspori organiziraju, ljudi žive u možda manjim stanovima, pa onda imamo svoje restorane džamijske, alhamdulillah. Ali u našoj domovini i tamo diljem Balkana, ponekada, znam to sigurno, znali su se organizirati iftari u restoranima gdje ima i alkohol. Evo nam sada prilike da vratimo iftar u našu kuću, za koji će sjesti babo i mama, možda i dedo i nana su tu, pa onda i sin i kći, snaha i zet i unučar, dakle svi se okupiti oko jedne sofre. To je jedna prelijepa scena koju ćemo, ako Bog da, gledati u toku ovoga mjeseca Ramazana. Braćo i sestre, vrijednost mjeseca Ramazana je nemoguće riječima kazati. To je velika blagodat koja nam dolazi. Zato nemojmo biti nemarni. Nemojmo propustiti ovaj mjesec koji nam otvara vrata svoje milosti. Nego budimo aktivni u ovom Ramazanu. Čak i ako ne možemo u džamiju, budimo aktivni u svojim kućama. Usresredimo se na namaz, post, na zekjat, na pomoć onima kojima je ona potrebna. I eto nam hajra, eto nam dobroga djela koje Allah Dželešanu mnogostruko nagrađuje ovom mubarek mjesecu. Za kraj želim da čestitam svima onima koji gledaju ovaj video dolazak našega dragoga gosta mjeseca Ramazana. Molim Allaha Dželešanu da ga provedemo sa svojim porodicama u dobrom zdravlju, zadovoljstvu i duševnom miru. Redovno obavljajmo namaz u svojim kućama, postimo Ramazan, učimo Kur'an, jer je poslanik alejhiselam to običavao, i molimo Allaha Dželešanu ponizno da nam ovo stanje, ovaj hal, promijeni u ljepše stanje. Jer Allah Dželešanu u ovom mjesecu otvara vrata svoje milosti. I molim Allaha Dželešanu da nam pomogne da upotpunimo smiraj svoje duše u ramazanskim ibadetima. Amin ya Rabbel Alemin.